Nakon toga dolaze dva kuranska ajeta koja direktno upućuju naredbu Allaha dželle šanuhu nama svima da poštujemo svoje roditelje i da im budemo pokorni u svemu osim kada nas pozovu da obožavamo nekoga mimo Allaha tebareke ve teala. Zbog čega? Jedna od mudrosti je nakon što su ajeti počeli o savjetu Lukmana svome sinu. Ko je Lukman? Babo, imamo sina i savjetuje ga. Često danas djeca, omladina, ne prihvataju savjete svojih očeva i svojih majki. Pa kaže šta on se naživio kada je došao meni sa pametom. Ču ja svoj život da vidim. I onda on ide neutrtim putevima i nepoznatim putevima, a babo mu kaže, sine, nemoj tamo. Babo prošao i pao, na glavu se nasadio, nemoj ti za babom ići. Ako babo nije znao, ti sad znaj. Kaže, šta on zna, kaže. To je, nažalost, česta pojava u kućama naših susjeda, da djeca ne poštuju svoje roditelje. Da djeca znaju reći ovako svojim roditeljima. Iako im ne kažu lice, vele svojim, pa kaže babo im, veli, sine, moraš čim jacija kući. Tek tad počeo. A on ne zna da vremenom, ako kasni kući, da će kasnit sa lošim društvom. Ne ostaje do 12 na ulici dobričina. Svaku noć. Dijete, 15 godina, svaku noć do 12 napolje, Boga mi posumljati. Šta radiš do 12? Kaže, igram se, kako ćeš na sabah ustati? Kaže, ne klanjam. Ne klanjaš, a 15 godina. Čuvajmo svoju djecu. I Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, wasajna li insana bi walidejih. Allah naređuje sinovima i kćerima, babu i majku poštuje. I onda Allah subhanahu wa ta'ala svoje veličanstvo stavlja i nakon toga roditelje da budemo zahvalni njemu i roditeljima našim. Na koliko je mjesto stavio Allah roditelje? En iškur li uali uali dejke, budi zahvala meni i roditeljima svojim. Ilejel mosir, meni ćete se vratiti. Va in džahedake ala entušerike bi, ako te budu nagovarali da nekoga drugom mimo mene obožavaš, felatu ti ohma, nemoj se pokoriti u tom slučaju. Baš sa namjerom da kada budemo razumijevali ove kuranske ajete, da znamo, omladino, kada te babu posavjetuje, zna i kad babo i majka pogriješe u savjetu, da su ti želi dobro. Nikada tvoj babo i majka neće te nasavjetovati ono što je loše za tebe. Neće imati tu namjeru. Ponekad će možda zbog svog neznanja i zbog iskvarenih informacija medijski ili ovi ili oni davati ti pogrešne smjernice ponekad. Međutim, nikada tvoj babo i majka neće imati lošu namjeru u tome. Poštuj to. Pa kada te budu sprečavali u nekome hajru, misleći oni da je u tome hajr što te oni sprečavaju, nemoj dizat glas na njih. Prešuti. Moraš odmah babi u brk.